Direktor CDT-a Dragan Koprivica smatra da bi trebalo omogućiti građanima da se kandiduju na izborima, pošto je to sada moguće samo kao dio partijske liste ili grupe građana. Sa druge strane, u DPS-u ističu da to nije dobro rješenje. Zamislite kod tog političkog haosa kad imate listu, samo pretpostavimo šta bi se desilo kad biste imali recimo listu sa 200 kandidata. Sva dokumenta relevantna o izborima to preporučuju. Građanin mora da ima pravo da se kandiduje na izborima jer građanin je osnova suvereniteta svake države. U CDT-u smatraju da je potrebno razmotriti uvođenje drugog načina za potvrđivanje kandidature na izborima umjesto dosadašnjeg skupljanja potpisa podrške jer smatraju da se potpisi falsifikuju. Kandidati partiji bilo ko polože novčani depozit i onda ako osvoje određeni broj glasova mogu da povuku taj depozit, ako ne, on ostaje državi. CDT je predložio radnoj grupi da razmotri preporuku da značajno smanji dužinu prebivališta kao uslova za mogućnost kandidovanja na predsjedničkim izborima. U DPS-u ne vide za sporno da kandidat za predsjednike države ima 10 godina prebivališta u Crnoj Gori. Nemam nikakav problem sa novim rješenjima, ali nema potrebe da sad idemo u ishitrenu ili bilo kakvu drugu promjenu ustava zato da bismo napravili nešto što recimo postoji u Francuskoj ili Njemačkoj, recimo sa druge strane nemate ga nekim manjim evropskim državama ili državama Evropske unije. Koprivica je podsjetio da se njegova NVO protivila rješenju da nevladine organizacije budu dio DIK-a zbog mogućeg sukoba interesa. Na današnjoj sjednici predloženo je da učesnici izbora dostavljaju izvještaj o troškovima izborne kampanje u određenim intervalima prije izbornog dana, da bi na taj način i nadležne institucije i javnost mogli imati bolji pristup informacijama o trošenju novca.